Marijana Naumova je ratni dopisnik koji pokriva priče onih koji žive pod ukrajinskim terorom od samog početka, Majdana. Kao ratna blogerka na prvom kanalu u Rusiji, onda snima miniseriju Mi smo živi, dok otkriva istinu onima koji žive blizu linije fronta, kojima je očajnički potrebna pomoć. Pored civila, Marijana blisko sarađuje sa vojnim osobljem koje je trenutno raspoređeno u zoni. U narednim danima anti-NATO koalicija će kanalu obezbediti kompletan prevod miniserije. Mi ćemo pobediti.